Dobro veče, u Dnevniku gledajte. Kako konstituirati Dom naroda parlamenta Federacije? Nakon uputstva CIK-a otvorena mnoga pitanja. Milorad Dodik se požalio Vladimiru Putinu da se formiranje vlasti u Bosni i Hercegovini uslovljava putem u NATO. Novi problemi pri formiranju vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu. Za Moskvu i Berlin je važno da ostvare blizak politički dijalog, poručio ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov tokom susreta sa njemačkim kolegom Heiko Maasom. Nakon što su iz OHR-a, delegacije Evropske unije i nekoliko ambasada u našoj zemlji uputili apel kantonalnim skupštinama, koje do sada nisu izvršile izbor delegata u Federalni dom naroda, da to urade što prije, struka ipak poziva da se sačeka odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji treba utvrditi da li je uputstvo Centralne izborne komisije u skladu sa Ustavom. Do tada najveće pitanje je kako će, odnosno koji će saziv Federalnog doma naroda usvojiti budžet za ovu godinu. Dio međunarodne zajednice u našoj zemlji upozorava da Federalni dom naroda u starom sazivu nema demokratski legitimitet za donošenje odluka. Struka pak naglašava da konstituisanje novog saziva Federalnog doma naroda mora sačekati odluku Ustavnog suda BiH da li je uputstvo Centralne izborne komisije BiH o načinu izbora delegata prema popisu iz 2013. godine u skladu sa Ustavom, a upravo je taj popis sporan za većinu stranaka iz Federacije. Ovdje je u svakom slučaju bolje sačekati odluku Ustavnog suda, što bi rekao naš narod, prije ko preče na okolo brže, a s druge strane ovo se može shvatiti kao poziv Ustavnom sudu da hitrije reaguje u ovakvim situacijama. Ovdje se ne radi dakle o povredi načela nezavisnosti sudstva i miješanju u meritum stvari, jer se ne radi o miješanju u meritum stvari, ali bi Ustavni sud makar sa privremenim mjerama ovdje trebao da brže reaguje. Dok su iz međunarodne zajednice stava da trenutni saziv Federalnog doma naroda nema legalitet za donošenje odluka, sekretar ove institucije kaže da to nije baš tako. Po mome mišljenju i prema mišljenju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, njegove odluke iz 2011. godine, stari dom naroda ima legalitet i odgovarajući legitimitet sve do uspostave novog saziva doma naroda. Iz Centralne izborne komisije BiH ističu da su izbor delegata objavile Skupštine Tuzlanskog i Zapadno-Hercegovačkog kantona, a ukupno 7 kantona je predalo kandidatske liste. Vehid Šehić, bivši član CIK-a, ističe da su zahtjevi međunarodne zajednice opravdani. U ovom trenutku najveća odgovornost je na Ustavnom sudu i on bi trebao da shvati politički trenutak u kojem se nalazi Bosna i Hercegovina i da donese što hitnije odluku koju, kakva god ona bude, ona će se morati poštivati. To očekujemo od Ustavnog suda jer to je po meni i ustavna pretpostavka jer se radi i o odredbama Ustava Federacije Bosne i Hercegovine koji na svoj način reguliše Dom naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Trenutno najvažnije pitanje u federaciji jeste budžet ovog entiteta, odnosno koji delegati će ga usvojiti. Nakon što je Zastupnički dom federalnog parlamenta usvojio budžet za 2019. godinu, da bi on bio operativan, potrebno je da ga usvoji i Federalni dom naroda. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak danas je u Beogradu sa još aktualnim ambasadorom naše zemlje Lazarom Mirkićem održao konferenciju za novinare na kojoj se osvrnuo na aktualno stanje u odnosima Srbije i Bosne i Hercegovine. Ocijenio je da ne očekuje promjenu u odnosima dvije zemlje ni nakon formiranja vijeća ministara. Odnosi dvije zemlje u kontinuitetu rastu i ovoj godini će ti odnosi biti još bolji, nada se Crnadak, koji je podsjetio da je između BiH i Srbije ratifikovana čak 35 sporazuma, a očekuje da će se i taj trend nastaviti bez obzira na smjene koje se očekuju u vijeću ministara BiH. Ovo druženje je samim tim možda i posljednje obraćanje Crnatka u funkciji ministra, ali i ambasadora BiH u Srbiji. Kad su u pitanju ambasador iz Republike Srpske, gospodin Dodik je razriješio sve ambasadore osim jednog. Jednog koji je dio, pripada političkoj partiji sada, koji je dio njegove koalicije. I ja sam već ranije rekao da mislim da je ta odluka bila pogrešna, pogotovo zbog obrazloženja koje je on dao da su ti ljudi svi radili protiv Republike Srpske. I jedno etiketiranje, grupno, ljudi, da kažete da niko ništa nije radio, da su svi protiv Republike Srpske, svi protiv srpskog naroda, to je besmisleno.
Crnadak podsjeća da se nakon prethodnih izbora na formiranje vijeća ministara čekalo mjesecima. Obaveza svih je stoga da rade posao do izbora nove vlasti, sa zastavama ili bez. Nismo o tome razmišljali, ovo je jedno radno druženje s novinarima, nije nikakav veliki oficijalni nastup i mislim da nije neka stvar koja bi trebala posebno privući pažnju. Važno je da smo mi tu, da smo spremni da razgovaramo o svim temama, a vi ste vidjeli da ja kada imam bilo kakav zvaničan nastup, pridržavam se onog svega što ide uz to. I to je moj pristup. A najvažnije pitanje u odnosima dvije zemlje je pitanje granica, a to je posao koji će završiti predsjedništvo BiH na zadovoljstvo svih strana, nada se Crnadak. Stižu reakcije na susret predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, ali i Vučićevo iskazivanje zahvalnosti za ruski veto u Vijeću sigurnosti UN-a. Iako je Dodik tvrdio da je u Beograd otišao u privatnu posjetu, BH zastava na sastanku govori drugačije. Inače, danas je član predsjedništva BiH Željko Komšić sastao sa ruskim ambasadorom u našoj zemlji i istakao potrebu ubrzanog puta Bosne i Hercegovine ka euroatlantskim integracijama. U predsjedništvu BiH za nju nema mjesta, ali u palati srbijanskog predsjednika ima. BiH zastava na sastanku sa Putinom, ali ne i državničko ponašanje u interesima BiH. Kao što je običajno u Bosni, stalno se nešto uslovljava u ovom trenutku. Bošnjačka strana pokušava da to uslovi prihvatanjem odluke o prijemu o putu ka NATO. Lapsus je Milorad Dodik brzo ispravio, ali Putina nije upoznao da i hrvatska strana barem deklarativno zagovara put u NATO, baš kao što je to radio SNSD dok je u predsjedništvu BiH bio Nebojša Radmanović. Obaveze koje na međunarodnom polju preuzmete, ako hoćete da budete ozbiljan i poštovan faktor, morate ih ispunjavati. I gotovo da je smiješno da kažete za nešto što ste potpisali, to ne važi, to je bilo davno prije 8 godina. I ja smatram da je to opasno najviše za nas iz Republike Srpske, jer tako neko može jedan dan da ustane i da kaže ne važi Dejtonski sporazum, to je bilo davno, to je bilo prije 25 godina. Osim učesnika sastanka, niko ne zna koliko su ozbiljno Dodikove riječi shvaćene, ipak on je svoje dojmove iznio novinarima. Predsjednik Putin je istakao da je privrženost međunarodnom pravu, privrženost, naravno, međunarodnom sporazumu koji se zove Dejtonski, privrženost, naravno, cjelovitosti teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, ali svakako i odbrani pozicija dobijenih u Dejton. Oni su savršeno dobro znaju i on sam da je bilo mnogo kršenja, da je bilo mnogo nepravde i arogancije. U SDA očekuju da ruska administracija odgovori na, kako kažu, Dodikove žalopojke u Beogradu, da li su za poštivanje ustava, zakona i akata kojima se BiH opredijelila za put u NATO. Mislim da i ta igra Rusije, njenih interesa na način da za ostvarivanje svojih sebičnih interesa traži marionete na ovom području i da ih na razni način instrumentalizira je prijetnja ovom regionu. Svakako šteti interesima Bosne i Hercegovine, jer NATO sam po sebi znači veliku dozu sigurnosti, pogotovo s aspekta ekonomskog ulaganja u Bosnu i Hercegovini kad su u pitanju pogotovo zapadni partneri. I ja osobno smatram i u Demokratskoj fronti da bi znači rad na tom polju pristupanja NATO u svakom smislu te riječi, pogotovo ekonomskom, dalo ogromne benefite Bosni i Hercegovini. A zapadni partneri, izuzev američkih sankcija, do sad nisu uvidjeli opasnost u približavanju Banja Luke Moskvi. Međunarodna zajednica, čini mi se, ne samo da ne reaguje na ovakve poteze i izjave političkih subjekata u Bosni i Hercegovini, nego ih čini mi se možda svojom nekom zbunjenošću i neangažmanom samo ohrabruje da nastave i dalje. Jer čini mi se da stvari postaju sve gore i gore. Ja sam mislio da je najgora stvar koja će se dogoditi u januaru mjesecu da je to 9. januar. Evo, juče sam vidio da, kako rekao, nije. Vučićevo spominjanje ruskog veta na rezoluciju o Srebrenici smatra Kojović nije incident, već nastavak vrijeđanja žrtava i pokušaja da se poremete politički odnosi u našoj zemlji. Ipak u posljednje vrijeme je BiH sve češće pred izborom NATO ili Rusija. Usvojeni zvanični dokumenti države ukazuju na već zacrtan put, a pokušaj iz RS-a da se ta putanja promijeni za sad nisu donijeli rezultate.
Predsjednici HDZ-a Bosne i Hercegovine i HDZ-a 1990 Dragan Čović i Ilija Cvitanović su s ciljem postizanja političke saglasnosti u zaštiti interesa hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini potpisali sporazum o saradnji u kojem stoji da će te dvije stranke potpuno koordinirano učestvovati u procesu ustavnih i izmjena izbornog zakona, provedbi odluka Ustavnog suda BiH i Evropskog suda za ljudska prava i da će usaglašavati stavove u vezi sa svim pitanjima od značaja za hrvatski narod u BiH. Obavezale su se stranke i da će u zakonodavnoj vlasti donositi odluke isključivo u skladu sa potpisanim sporazumom, a jedan od potpisnika, Ilija Cvitanović, kaže da vjeruje da će ovakva saradnja rezultirati rješenjem i izbornog zakona i Ustava Bosne i Hercegovine, koje će onda ponuditi i predstavnicima druga dva naroda. Sporazum ove dvije stranke vjerujem da će doživjeti i jedno razgranavanje po terenu, po svim županijama, jer smo definirali da ćemo preuzeti odgovornost i za sudjelovanje u izvršnoj vlasti sukladno izbornom rezultatu stranaka koje sudjeluju i rade u okviru Hrvatskog narodnog sabora i sukladno izbornom rezultatu ove dvije političke opcije koje su ostvarile najbolji izborni rezultat među hrvatskim narodom u BiH. Za Moskvu i Berlin je važno da ostvare blizak politički dijalog s obzirom na tešku situaciju u Europi i svijetu, izjavio je ruski ministar vanjskih poslova tokom susreta sa svojim njemačkim kolegom u Moskvi. Uprkos razlikama oko pojedinih pitanja, Moskva i Berlin se slažu, ustvrdio je šef ruske diplomacije Lavrov tokom susreta sa njemačkim kolegom Masom. Također, Lavrov je kazao kako ove dvije zemlje dijele mišljenje o važnosti održavanja političkog dijaloga Rusije i Njemačke. Po liniji naših pravitelstva, po liniji... Kontakti između naših vlada, regija, Rusije i Njemačke i u sferi poslovanja su prilično intenzivni. Dodatno imamo pristojnu saradnju u sferi vanjske politike, o čemu smo danas i diskutovali, i nastavit ćemo tokom našeg dijaloga. Mas je s druge strane pozdravio spremnost Rusije da nastavi razgovor o sporazumu o eliminaciji nuklearnih projektila kratkog i srednjeg dometa iz kojeg se SAD žele povući, jer je to prema njegovoj ocjeni ključno za sigurnosne interese Njemačke. Dodao je da Rusija može spasti sporazum ako se oslobodi krstarećih raketa koje ga krše. Poštovanje INF sporazuma se može garantovati samo razoružavanjem tih projektila i to na način koji se može provjeriti i dokazati. Sve što doprinosi da se ovo desi je od pomoći i zato ja pozdravljam Rusiju i Sjedinjene Države koje su rekle kako su otvoreni za diskusiju narednih dana. Govoreći o Kerčkom prolazu, Mas je izjavio da je on otvoren i da brodovi mogu da ga koriste, te pozvao Rusiju da oslobodi ukrajinske mornare. Dok je Mas u svojevrsnoj diplomatskoj ofanzivi, njemački ministar financija Olaf Scholz boravi u Pekingu u ekonomskoj ofanzivi. Tom prilikom Kina i Njemačka obećale su da će otvoriti svoja tržišta za njihove banke i osiguravajuće kompanije, dajući Pekingu novi trgovinski zamah usred sukoba sa Vašingtonom i Evropom. Predstavnici dvije zemlje afirmirali su podršku za globalni trgovinski sistem, zbog kojeg su druge vlade zabrinute da je ugrožen politikom američkog predsjednika Donalda Trumpa, Amerika na prvom mjestu. 4 mjeseca nakon parlamentarnih izbora Švedska je dobila vladu. Parlament je za premijera potvrdio socijaldemokratskog čelnika Stefana Levena, kojem će to biti drugi mandat. Zastupnici švedskog parlamenta su izabrali dosadašnjeg premijera Stefana Levena da vodi manjinsku vladu lijevog centra, čime je okončana 4-mjesečna blokada. Izlaz iz političkog ćorsokaka u formiranju nove koalicione vlade je najavljen prije nekoliko dana kada je iz male stranke Ljevice objavljeno da njeni zastupnici neće glasati protiv Levena, jer bi alternativa bila formiranje vlade desnog centra uz podršku desničarske antiimigrantske stranke Švedske demokrate. Mi predstavljamo više od pola miliona glasača koji ne žele da vide da Švedsku vodi vlada koja bi omogućila utjecaj rasističkoj stranci. Stoga će stranka Ljevice danas biti suzdržana tokom glasanja. Stefan Leven može da nastavi kao premijer. Za Levenov ostanak na premijerskoj dužnosti glasala su 153 zastupnika, 115 ih je bilo protiv, a 77 suzdržano. Podržali su ga njegove socijaldemokrate i zeleni, a blok desnog centra glasao je protiv, dok su tri manje stranke bili suzdržane. Naš izbor je da ne damo švedskim demokratama istorijski velik uticaj. Umjesto toga biramo da damo prostor liberalnoj politici i tolerišemo Stefana Levena kao premijera. Januarski dogovor je izgrađen na veoma teškim kompromisima. Niko nije dobio ništa, svi su dobili nešto. Najveći pobjednik ovog dogovora je Švedska.
U sporazumu se Leven obavezao da će smanjiti poreze i deregulirati tržište rada i tržišta nekretnina, što je oštri zaokret udesno koji će udaljiti brojne tradicionalne pristalice socijaldemokrata. Političari u Švedskoj su nastojali da formiraju vladu bez švedskih demokrata, stranke za koju vjeruju da ima neonacističke korijene, a bila je treće plasirana na parlamentarnim izborima održanim 9. septembra. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. Pregovori o uspostavljanju vlasti u Zeničko-dobojskom kantonu kulminirali su povlačenjem Saveza za bolju budućnost iz dosadašnje koalicije, koja je imala potrebnu većinu u Skupštini, a razlog za to je odluka predsjedništva ove stranke. Kamen spoticanja predstavlja i raspodjela ministarskih pozicija u ovom kantonu, pa je neizvjesno da li će biti ispoštovan rok do 31. januara koji su odredile stranke za sastavljanje vlade. Iako je u novembru najavljivana jaka koalicija stranaka sa određenim principima djelovanja koje bi trebale formirati vlast u Zeničko-dobojskom kantonu, prve turbulencije nastale su prilikom raspodjele pozicija u ministarstvima. Današnji sastanak koji je trebao dati jasnu sliku kome će određeni resori pripasti, počeo je povlačenjem Saveza za bolju budućnost iz koalicije. SBB u stvari pokazao da u ovom trenutku nije zainteresovan za pozicije koje podrazumijeva određena ministarstva, govorimo o ovom trenutku. Šta to dalje znači? Uključujući čak i moju poziciju, to uopšte nije sporno. Ali ono što ne bi trebalo biti sporno je da su ovi potpisi trenutno važeći. Kako ćemo se mi dalje opredijeliti, to ćemo vidjeti. Da su upravo sporne pozicije u ministarstvima govore iz nezavisnog bloka koji su naglasili da ne žele saradnju sa SDA, istovremeno optužujući SBB da žele uvesti HDZ u vlast. Da bi se ovdje uvelo ponovo HDZ da dođe, SBB je povukao potez i izvijestio nas da oni izlaze iz ove većine. Ponavljam, to je jedini razlog. I drugi razlog je što gospodin Čehić iz SBB-a hoće da bude direktor bolnice, nezavisni blok je običao građanima poštenu državu i ja to ne mogu dozvoliti. Rok za imenovanje ministara stranke su odredile da bude krajem ovog mjeseca, no sve je izvjesnije da se to neće dogoditi, iako su uvjeravanja suprotna vremena, ali očito je i ruku potrebnih za glasanje sve manje. U SDP-u se nadaju da će uspjeti uspostaviti vlast u kantonu gdje nakon povlačenja SBB-ova 3 sada imaju 18 zastupnika u koaliciji. Vjerujem da će Zeničko-dobojski kanton imati vladu već krajem januara, onako kako smo se i dogovorili. Dakle, ovdje ide sistemom vruće, hladno, dakle, to vam je uvijek tako na bilo kojem nivou, ali ja vjerujem da postoji ovdje jedna saglasnost, opšta saglasnost da se ide u formiranje vlade i da se taj proces završi. Dakle, na nama je odgovornost, siguran sam da i predsjednik Nikšić neće se uplitati u ovo što mi radimo. Znam samo da je rekao završiti to na najbolji mogući način. Da li će vlast u Zeničko-dobojskom kantonu biti uspostavljena do kraja januara kako su u BH bloku obećali, za sada ostaje nepoznanica, kao i to da li će BH blok ući u koaliciju sa SDA. Sjednica Skupštine kantona Sarajevo, na kojoj će biti razmatran budžet ovog kantona, zakazana je za 30. januar. Prijedlog budžeta sačinila je vlada sa premijerom Edinom Fortom na čelu. Inače, SDA, koja je u opoziciji u kantonu Sarajevo, zatražila je ostavku premijera nakon što su u javnosti objavljene informacije da je zatražio isplatu paušala od Doma naroda Federacije, u kojem je, jer još nije formiran novi saziv, i dalje delegat. Ubrzo se oglasio i Fort, okazavši da je došlo do proceduralne greške, te da povlači svoj zahtjev. SDA i koalicija okupljena oko HDZ-a BiH formirat će novu vlast u Srednjobosanskom kantonu. Potvrđeno je to nakon pregovora održanih u Travniku, na kojima je parafiran sporazum i načela zajedničkog djelovanja, te je, kako je istaknuto, usaglašena većina pitanja. Izvršnu vlast u Srednjobosanskom kantonu naredne 4 godine već je izvjesno činit će isti koalicioni partner iz prethodnog saziva. Iako je prema ranijim najavama SDA osim premijerske funkcije pretendovala i na obrazovanje, podjela resora kako predviđa sporazum ostaje nepromijenjena. Dogovorili smo se da nastavimo kako je bilo i do sad, to jest da imamo neki kontinuitet. Iskreno, mi smo imali nekih želja, ali imao i HDZ nekih želja. Također smo dogovorili da užubano sve u narednih 10 dana, da završimo izbor izaslanika u Dom naroda, tako da ćemo, nadamo se, idućih 15 dana imati i vladu i izabrani izaslanike. To znači da će, kao i u prethodnom sazivu, stranci demokratske akcije pripasti premijersko mjesto te 3 resora, dok će Hrvatska demokratska zajednica BiH uz poziciju iz reda srpskog naroda, koja se imenuje na predlog HDZ-a,
HDZ-a uz saglasnost SDA imati vlast nad zdravstvom, obrazovanjem, unutrašnjim poslovima, pravosuđem i financijama. Pred novom vladom biće stari izazovi podizanja standarda na kantonu sa najnižom prosječnom plaćom u federaciji, a prioritet će biti, kako je rečeno, zaustavljanje iseljavanja stanovništva. Između ostalog, infrastrukturni objekti i sve ono što podrazumijeva da damo što je moguće bolju uslugu građanima. Od saobraćaja, od zdravstva, od obrazovanja, od zapošljavanja. Da osiguramo onaj razvoj gospodarstva s jedne strane, a s druge strane da uistinu poradimo da učinkovitim onaj zaštiti prava radnika. Osim potvrde prijedloga aktuelnog premijera Tahira Lende za novog mandatara, još nema konkretnih imena novih članova vlade, što bi nakon upućivanja sporazuma stranačkim tijelima na potvrđivanje, kako je najavljeno, trebalo biti poznato do kraja mjeseca. Kantonalni sud u Tuzli odredio je jednomjesečni pritvor Fuadu Isabegoviću, profesoru engleskog jezika u gimnaziji Ismet Mujezinović u Tuzli, zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio dva krivična djela pokušaja ubistva. Isabegović je osumnjičen da je čekićem pokušao ubiti direktoricu i pedagogicu škole, koje su s teškim povredama glave zbrinute u Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla. Motiv napada je najvjerovatnije disciplinski postupak koji se protiv Isabegovića vodi zbog povrede radne dužnosti. Tokom uviđaja je utvrđeno da je on došao do škole, otišao do ureda direktorice, napao je verbalno, zatim i fizički, zadao joj veći broj udaraca čekićem u glavu. Nakon toga je izašao u hodnik škole, tu je sreo pedagogicu, također je fizički napao i njoj zadao veći broj udaraca čekićem u predjelu glave. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine pripremilo je prijedlog odluke o privremenoj suspenziji i smanjenju carinskih stopa pri uvozu novih automobila do 31. decembra ove godine radi stvaranja boljeg okvira za uvoz novih, a posebno automobila na električni pogon. Odluka predviđa smanjenje carine sa dosadašnjih 15 na 5% za automobile sa pogonom na benzin, dizel i hibridna vozila, te sa 5 na 0% za automobile na električni pogon, kojih je u našoj zemlji registrovano tek 18. Borba protiv sive ekonomije i dalje je primarni zadatak Federalne uprave za inspekcijske poslove, rečeno je na preskonferenciji ove institucije. Poručeno je da poslodavci zloupotrebljavaju lošu kaznenu politiku i zakonske neujednačenosti, zbog čega je i dalje veliki broj neprijavljenih radnika. Najčešći oblici sa kojima se susreću federalni inspektori odnose se na rad na crno, na izdavanje fiskalnih računa, rad bez odobrenja i prodaja robe bez porijekla. U ovoj godini, u saradnji sa kantonalnim upravama za inspekcijske poslove, sumirajući sve podatke kantonalnih uprava i podatke federalne uprave za inspekcijske poslove, zatekli smo 2728 lica na crno. Da bi suzbila rad na crno, a povećala broj novozaposlenih radnika, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine pokrenula je i medijsku kampanju koja poručuje poslodavcima da prijave svoje radnike koji su njihov najveći kapital. Najveći broj neprijavljenih radnika nalazi se u oblasti ugostiteljstva i turizma. To je opšte poznato, kao i oblasti obrta. Zakonska neujednačenost u Bosni i Hercegovini mora biti ispravljena jer kazne nisu dovoljno visoke što poslodavci koriste. Imamo više propisa kako državnih i federalnih gdje imamo neujednačenu kaznenu politiku koja stvara itekakvu pravnu nesigurnost kada je u pitanju rad inspekcijskih organa. Federalnoj upravi za inspekcijske poslove probleme stvara i nedostatak kadra. Mi imamo više zahtjeva za vršenje inspekcijskih nadzora nego što možemo obaviti u ovom dijelu kad je u pitanju broj izvršilaca. Svi privredni subjekti u Federaciji Bosne i Hercegovine pozvani su da svoje poslovanje blagovremeno uvedu u zakonske okvire, a građani da prijave nepravilnosti sa kojima se susreću. U Kamernom teatru 55 danas su započele probe za rad na predstavi Sjećaš li se Dolly Bell prema kultnom romanu BH pisca Abdullaha Sidrana. Režiju ovog komada potpisuje beogradski reditelj Kokan Mladenović. Sjećaš li se Dolly Bell je bosansko-hercegovački dramski film iz 1981. godine. Radnja je smještena tijekom 60. godina u Sarajevu, a odvija se oko mladića Dine, koji ubrzo postaje privučen u svijet sitnih kriminalaca, koji mu dodjeljuju zadatak da sakrije mladu prostitutku u koju se kasnije Dinu zaljubi. U teatarskoj verziji uloga Dine pripala je mladom glumcu Davoru Goluboviću, dok će kultni lik Dolly Bell igrati Elma Juković. Bićemo sretni kad budemo gledali kako to primaju nove generacije, novi ljudi, novi svijet.
dogodile su se drastične promjene i mentalitetske i osjećanju za humor. Film je osvojio Zlatnu glavu na Venecijanskom filmskom festivalu i Zlatnu arenu na Pulskom filmskom festivalu. Trebao je biti kandidat za Oscara za najbolji strani film na 54. dodjeli Oscara, no nije bio prihvaćen. Pozorišni komad trebao bi ostati vjeran kultnom scenariju. Pozorište na sreću ima svoju autonomiju, svoj drugi sistem znakova, svoj autentični jezik i budemo li našli pravi poetski jezik za ovaj film i za scenarijo i za roman, mislim da ćemo na najbolji mogući način ostati verni svim fanovima filma. Brojna glumačka postava, njih čak 12, iznijeće priču Sjećaš li se Dolly Bell na sceni Kamernog teatra 55, čija premijera je zakazana za 15. mart. U Dnevniku toliko, u nastavku Sportski blok i kolegica Emina Hodžić. Hvala na pažnji i doviđenja.